Mnogima izgleda ne pada na pamet, a Uprava za indirektno oporezivanje spremila je i posljednji mehanizam naplate. Preduzećima koja je Uprava za indirektno oporezivanje zbog neizmirivanja obaveza po osnovu PDV-a svrstala u posebnu šemu dužnika, pridružilo se i preduzeće Balkal. Ovo preduzeće duguje više od 1.700.000 maraka. Sva lica koja su u sistemu PDV-a, a koja su poslovala sa Balkalom, iznos PDV-a na fakturama će plaćati direktno Upravi za indirektno oporezivanje, a ne na račun Balkala. Balkal nema ni pokretne ni nepokretne imovine, iako su obrtali $100 miliona, tako da je Uprava za indirektno oporezivanje morala posegnuti za ovom mjerom naplate. Putem ove kompanije iz Litvanije, Litvanci su nabavili repromaterijal i izvozili rudu iz fabrike Glinice Birač. Balkal je prošle godine prijavljivao PDV, ali ga nije plaćao. Na telefonske brojeve ove firme ne javlja se niko. Prvi čovjek Balkala je Darius Zakarauskas, također direktor zvaničnog Alumina, koji se, kako smo saznali, nalazi u Litvaniji. Među najvišim dužnicima je banjalučko preduzeće Fruktona. Upravi za indirektno oporezivanje duguju više od 1,5 miliona maraka. Danas iz ovog preduzeća niko nije htio pred našu kameru. U posebnoj šemi naplate PDV-a je i Agrokomerc iz Velike Kladuše. Rukovodstvo Agrokomerca tvrdi da obaveze prema Upravi za indirektno oporezivanje sada izmiruju na vrijeme, a da su razlog svrstavanja u posebnu šemu raniji dugovi. To su im dodatni problemi u poslovanju. Mi dok ne izmirimo te obaveze koje su stvorene u ranijem periodu, ne ostvarujemo pravo na povrat, tako da u startu smo manje konkurentni. Koliko ova mjera Uprave za indirektno oporezivanje može dati rezultate? Nismo još uvijek naplatili sva dugovanja tih obveznika, ali je značajan dio dugovanja upravo naplaćen putem te posebne šeme. Iz Uprave za indirektno oporezivanje poručuju da će svako preduzeće koje ne bude izmirivalo dugovanja u krajnjem slučaju biti svrstano u posebnu šemu naplate. Da li je Balkal posljednje preduzeće ili će spisak uskoro biti veći? Agenciji za posredničke, informatičke i financijske usluge ove godine proslijeđeno